Lider Socijaldemokratske partije Srbije Rasim Ljajić poručio je Užicu da je uvjeren u pobjedu liste Izbor za bolji život, jer će na ovim izborima, za razliku od svih prethodnih, ključno biti ekonomija, a ne politika i prazne velike priče. I po prvi put imamo izbore gdje će dominirati ekonomija u odnosu na politiku. Po prvi put imamo izbore... Po prvi put imamo izbore gdje će dominirati realni život, a ne prazne velike priče koje možda dobro zvuče ili ne znače ništa i za kojih ništa obično nikada i ne ostane. Predsjednik Demokratske stranke Boris Tadić je ocijenio da se Srbija nalazi pred važnim izborima koji odlučuju o njenoj budućnosti i da je uvjeren da će lista Izbor za bolji život Boris Tadić pobijediti. Također napomenuo je da je put Evropske Srbije praktičan put i da je Evropska Srbija moderna i efikasna zemlja u kojoj ljudi žele da ostanu. Put Evropske Srbije je praktičan put. Evropska Srbija ima svoj sadržaj. To je moderna zemlja, zemlja koja ima uređen pravni poredak, zemlja u kojoj su predvidljivi procesi, zemlja u kojoj su stvari postavljene na svoje mjesto. To je zemlja koja je efikasna, to je zemlja izgrađenih puteva, infrastrukture, dobrih telekomunikacija, kvalitetnih univerziteta. To je zemlja u kojoj ljudi žele da ostanu. To nije zemlja u kojoj su ljudi navikli da je napuštaju. To je moderna evropska Srbija. Predstavnici liste Izbor za bolji život Boris Tadić posjetili su Užicu i predionicu Klupko. Predsjednik Demokratske stranke Boris Tadić je poručio da država treba da pomogne da se proizvodi koji su traženi na tržištu, ali i čuvaju tradiciju, plasiraju i na međunarodnom tržištu.